ali i onima koji su bili svo ovo vrijeme, jer ja sam u ovoj zgradi 24 godine, 17 godina, to znadete svi, preko u uredu župana, prije toga u uredu zamjenika, 24 godine, pola života. Moj stariji sin je imao 9 godina kad sam ja ušao u zgradu, 3. razred osnovne škole, tad se učio u županiji. Danas nama djeca dolaze 3. razred osnovne, uče u županiji, a mlađi sin, Viktor, on se rodio dok sam ja već bio 3 godine u zgradi, pa sam ja već nešto znao isto u županiji. Toliko će, evo, mom nasljedniku možda biti dovoljno da zaista ovlada sa svim onim što je potrebno za upravljanje ovako jednim velikim sustavom. Jer osim 8 upravnih odjela, upoznali smo ga s time, tu su i ustanove, tu su osim naših